Poštovani gosti, uvaženi gradonačelniče, predsjedniče Skupštine glavnog grada, predstavnici Ministarstva javne uprave, digitalnog društva i medija, predstavnici organa uprave glavnog grada, gospodo odbornici, uvaženi članovi žirije za dodjelu nagrade 8. februar, članovi komisije za dodjelu stipendije opštine Golubovci i stipendisti, predstavnici medija, dame i gospodo. Iskreno zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu povodom obilježavanja 8. februara dana opštine Golubovci, koji za nas ima jedinstvenu simboliku i značaj. Pamćenje i vječno sjećanje na naše pretke daje nam podstrek da istrajno nastavimo na putu prosperiteta, razvoja i unapređenja kvaliteta života svih naših sugrađana. Sa posebnom naklonošću pozdravljam dobitnike najvišeg priznanja opštine, jer su oni dokaz da je Zeta uvijek bila obdarena talentovanim, inteligentnim i vrijednim ljudima koji su njeni najbolji reprezenti. Želim da ovaj, kao i svaki budući dan opštine, proslavimo u zajedništvu i skladnim međuljudskim odnosima, a u ime Skupštine i u svoje lično ime svim stanovnicima Zete upućujem iskrene čestitke povodom dana naše opštine. Hvala.